U subotu 9. marta u Narodnoj biblioteci Đura Jakšić održan je koncert klasične gitare Ilije Kostića i Sofije Sviderski. U susret Beogradskom Guitar Art Festivalu Narodna biblioteka Đura Jakšić organizovala je koncert klasične gitare na kome će se predstaviti dvoje izvođača. Prvi je Ilija Kostić, naš dobro poznati i stari prijatelj, i Sofija Sviderski. Iskoristila bih ovu priliku da pročitam par rečenica, odnosno da kažem par reči vezanih za biografiju pomenutih izvođača. Ilija Kostić je rođen 2003. godine u Petrovcu na Mlavi. Nižu muzičku školu je pohađao u muzičkoj školi Božidar Trudić u Smederevskoj Palanci u klasi profesora Luke Božanića, gde je proglašen za đaka generacije. Sada je učenik već drugog razreda srednje muzičke škole Josip Slavenski u Beogradu u klasi profesora Ognjena Grčka. Njegova prijateljica koja nastupa večeras u biblioteci Đure Jakšića je Sofija Sviderski, takođe svira gitaru, rođena je u Beogradu. Gitaru uči u klasi profesora Nenada Petrovića. Završila je osnovnu muzičku školu Petar Konjović u Beogradu. Uporan rad, zalaganje, redovnost i posvećenost doneli su joj vrhunske rezultate. Danas je jedan od vodećih mladih gitarista u zemlji. Tome u prilog govori i preko 30 osvojenih nagrada, od kojih su 23 prve na domaćim i internacionalnim takmičenjima. Večeras će svirati repertoar klasičnih kompozitora, Bach, Piazzolla, Barrios, zatim Napoleon Coste, Augustin Barrios, Maolo Giuliani. Sofiju i Iliju u narednom periodu očekuje prestižno međunarodno takmičenje Guitar Art, koje će po 20. put biti održano u Beogradu od 12. do 17. marta. I mogu da kažem da nam ovo veoma znači zbog predstojećeg takmičenja u Srbiji, jedan najveći Guitar Art festival. To je jedno svetsko takmičenje koje dolaze svi ljudi iz celog sveta i to nam veoma puno znači. Veoma sam zadovoljan, nisam očekivao iskreno da će doći ovoliko ljudi. Uživao sam dok sam svirao, program je bio lep, ljudi su uživali. Ovaj koncert večeras mi je jako značio zbog predstojećeg takmičenja u Beogradu, to je jedno od najvećih, koje je jedno od najbitnijih za mene. Atmosfera mi je bila super, program mi se svideo, zadovoljna sam kako je bilo, svidelo mi se kako sam odsvirala, to je najbolje.